Linije četvorka Rnić, Đorđević, Mirković i Emekara. Od standardnih prvotimaca u ekipi Egalea na klupi su Papucis, Somas, Fotakis i Manusakis, četvorica dakle. A ono što je zanimljivo to je da su od njih četvorice dvojica iz obrane, što vidjet ćemo, nadamo se barem, će uticati na sigurnost tog najboljeg i najčvršćeg dela grčkog tima. Floros tamo. Emekara. Pokušava Vukčević, izbacio je Floros. Emekara. Đorđević. Arnić. Ponovo Nenad Đorđević. Tomić. Saša Ilić. Uspeo je Saša Ilić pored Ljapakista da doda loptu. Sada Prnović. Tomić. Emekara. Vukčević. Lepo su prošli fudbaleri Partizana. Taj najgušći deo gostujuće ekipe. I evo prvog udarca iz ugla. Korner za Partizan posle pokušaja i Feanija Emehare. Najpopunjeniji deo Partizanovog stadiona je južna tribina. Prvi udarac iz ugla. Pokušavaju tamo Rnić i Boja. Ovo je Mahamadou Sidib, reprezentativac Malija, prvi golman ekipe Egalea. Ovo je Edu Sevi iz Gane, također reprezentativac. Prvi žešći nalet fudbalera Partizana i Portugalac Gomes Košta opominje kapitena Partizana Sašu Ilić. Ovo je Daniel Edusej. Pokušaj da se prebaci lopta na desnu stranu, nije uspeo. Ćirić tamo pravi prekršaj u borbi sa Hadžisom. Hadžis je jedan od igrača koji menjaju one koji su kažnjeni boravkom na klupi. Floros. Pored njega je Mehara. I lopta za fudbalere Partizana. Dosta će na ovoj utakmici zavisiti i od učinka Partizanovih bočnih igrača, od njihovih proboja, Rnića i Emehare. Rnić. Đorđević. Mirković. Tomić. Nenad Brnović. U Beogradu danas duva poprilično jak vetar i sasvim sigurno je da će on stvarati neke probleme igračima. Morat će da uračunuje i taj faktor prilikom pokušaja proigravanja. Edusej. Dobar skok Đorđevića. Tamo je pored njega bio Ginter Friesenbichler, Austrijanac, koji će u ovoj postavci ekipe Egalea biti najistureniji igrač. Mirković, Nenad Brnović, Ćirić. Dobro proigravanje, Brnović. Brnović već okružen dvojicom igrača, odnose loptu tamo Ioannis Hristu i Edusej. Tomić. Vukčević, još jednom Ivan Tomić. Brnović. Interveniše igrač sa brojem 25, Ljapakis, koji menja drugog štopera ekipe Psomasa. Ovo je prekršaj. Ioannis Floros je faulirao Emekaru. Vukčević. Tomić. Arnić. Brnović nije dobro prihvatio loptu, što je iskoristio Hristu.
oprezan Đorđević. Izmakla mu je lopta u aut. Ovo je Zoran Mirković koji je potom bacio loptu u aut. Evo Stefana Demola, trenera Egalea, inače Belgijanac, bivši belgijski reprezentativac i igrač nekadašnji igrač Anderlechta, najpoznatijeg i najboljeg belgijskog kluba. Bio je defanzivac, čvrst, borben, uporan i tako mi je očito i trenerska orijentacija. Barkoglu uspeo je Vukčević da na trenutak zaustavi ovaj napad ekipe Galea, potom tamo Čirić pravi prekršaj nad Emanuelom Ljapakisom. Ovo je Hadžis, Mihalis Hadžis. Golman Sidib, Kloros, Mirković. Preti tamo Austrijanac Friesenbichler. Ljapakis. Vukčević je iznudio aut. Mirković. Đorđević. Rnić. Dobra intervencija igrača sa brojem 14, to je Ioannis Hristu. Ćirić, potom pokušava Ilić, zaustavljen taj napad Partizana, ali Tomić se izborio za loptu. Tomić pokušaje udarca iz daljine, ali samo pokušaje. Kloros, lepo je prošao Kloros. Skopelitis pa Barkoglu. Arnić. Tomić. Tomić. Osvojio je loptu tamo Hadžis. Friesenbichler i Cacos. Evo Klorosa. Đorđević. Saša Ilić. Vukčević. Možda je mogao Portugalac da svira prekršaj. Kloros ponovo pokušava driblingom. Međutim, arbitar iz Portugala, Paulo Manuel Gomes Costa, smatra da je to bio prekršaj. Slobodan udarac za ekipu Egalea. Edusej. Čvrst, brz, dobar u duelu. Mirković. Ostao je na travi. Čini mi se je to Austrijanac Friesenbichler. MB pivo. Svetsko, a naše. Friesenbichler. 25-godišnji Austrijanac koji letos došao u ekipu Egalea. Nije igrao protiv Middlesbrougha. Izostao je u tom meču zbog povrede. Inače je standardni član prve 11-orice. Igrao je u obe prethodne utakmice protiv Genčler-Virligija, turskog predstavnika u kupu UEFA, kojeg je Egaleo eliminisao u kvalifikacijama za ovu ligu kupa UEFA. Mirković. Tomić. Evo vidite gde igrači Egalea se čekuju Partizanove. Na polovini svojoj, odmah na početku. A pogledajte zadnju liniju koja je uvek tu negde na 30 metara od gola golmana Sidiba. I tako praktično je taj prostor za igru skraćen nekih 30 metara i u toj gustutoj formaciji treba pronaći šupljine i proći do protivničkog gola. Evo sada prodora Ilića. Ilić, boja i
opet odigrano u sredinu, levo je bio Vukčević, možda je to bilo bolje rešenje u ovoj situaciji. Frizenbihler pokušava, Brnović i dalje Frizenbihler, sada Cacos. Na desnoj strani Floros, igra sa brojem 7. Lep dupli pas sa Hadžisom. Skopelitis. Taj nesporazum sa Florosom iskoristio je Vukčević da lako dođe do lopte. Emehara. Tomić. Ćirić. Tomić. Ilić. Poja. Ćirić. Lopta u prazno za Sašu Ilića. Prati ga tamo Ljapakis koji izbacuje loptu u korner. To je Emanuel Ljapakis, momak koji ima 20 godina, član je mlade grčke reprezentacije. Drugi udarac iz ugla za Partizan. Ćirić, međutim, tamo je pogodio boju na prvoj stativi, ali nije bilo opasnosti po golmana Sidiba. Cacos. Barkoglu. Dva igrača Partizana kod Barkoglu, ali on je uspio da zadrži loptu, a potom i da iznudi prekršaj. Slobodan udarac za Egaleo, iznudio je Barkoglu, igrač koji je postigao sve golove za Egaleo u njihovim nastupima u ovom ciklusu Kupa UEFA. A postigli su i svega dva. Cacos. Lopta u prazno, ide Frizenbihler. Uspeo je da zahvati loptu Austrijanac pored Zorana Mirkovića, međutim njegov udarac nije bio naročito jak, pa Kralj nije imao problema. Rnić. Brnović. Tomić. Vidjeli ste kako su se brzo igrači Egalea vratili na svoje startne pozicije, da tako kažem. Opet zaustavljen napad Partizana, opet se pokušava kroz sredinu. Cacos u prazno i tamo vratio se na vreme Mirković. Vukčević. Ilić. Vukčević, pogledajte levu stranu, tamo prazno. Tek se sad tamo pokušava otvoriti Vukčević. Prilično bojažljivo igraju nazad igrači Partizana, Emehara još uvijek rezervisan. Čini se da je zbog pretnje od strane Chlorosa, brzonogog krilnog napadača Egalea, Emehara dobio zadatak da ne pravi previše izleta na polovinu protivnika. S druge strane, Rnić za sada nema. Evo Ćirića, ali pravo u golmana Sidiba. S druge strane, kaže Mrnić, za sada nešto više na polovini protivnika, ali većina Partizanovih napada išla je kroz sredinu. 14. minut, 0-0. Vukčević je centrirao, a Ćirić sa nekih 13 metara šutira od glave. To je Frizenbihler. Nenad Đorđević. 10 nastupa u našoj reprezentaciji. Ćirić. I dalje Dragan Ćirić. Tomić. Ćirić. Lopta u prazan prostor. Poja. Ćirić. Brnović. Tomić. Vraćava lopta nazad. Tomić nije očekivao Frizenbihlera s leđa. Nikoga nije ni upozorio na opasnost. Tomić. Dobra lopta za Vukčevića, ali nije uspio da je prihvati. Šteta, pored njega je bio Ljapakis, koji nije najbolje procenio let lopte. Prekršaj Frizenbihlera u napadu. Brnović. Vukčević. Evo, krenuje Emehara, ali nije uspio Vukčević da ga proigra, jer je rukom igrao
neko od igrača gostujuće ekipe, to je bio Mihail Hadžis. Brnović, Boja, Ćirić, Vukčević, Cacos ispred Arnića, još jednom Cacos, Tomić. Oduzima loptu Barkoglu, Frizenbihler, vratio se tamo Vukčević, pomogao Brnoviću, zatvorio prostor. Ilić, nije prošla lopta Eduseja, bila je namenjena Arniću, Tomić. Arnić. Nema prekršaja Cacosa, Frizenbihler. Evo prekršaja Đorđevića. U grčkom šampionatu u prethodnih šest kola Frizenbihler nije postigao ni jedan gol. Mirković. Emekara. Tomić. Vukčević. Boja. Uz njega je bio Ljapakis, potom interveniše Atan Aleksopoulos. Sada Edusej. Cacos. Skopelitis. U prazno za Hlorosa. Prati Emekara. Hloros je stigao pre do lopte, ali nije mogao mnogo toga da učini. Krah. Tomić. Brnović. Arnić. Kroz tri igrača, da se tako izrazim, lopta nije mogla da prođe do Saše Ilića. U ofsajdu je bio sada Ioannis Hloros. Ovo je dobar kadar koji na najbolji način govori na koji način se organizuje odbrana Egalea. Vukčević pokušava pored Hadžisa. Uspeo je da centrira, ali iza leđa Boje. Skopelitis. Frizenbihler. Potom Hristu. Cacos. Edusej. Dobar sada potez Saša Ilića, ali nije uspeo da stigne loptu. Dosta dobar pressing igrača Partizana na sredini terena, već na polovini protivnika. Praktično u 80% slučajeva uspeli su da već na polovini protivnika zaustave sve njihove dosadašnje napade. U par navrata uspeli su samo Grci da pređu na polovinu Partizana, ali to nije bilo opasno. Evo sada lopte za Brnovića. Ispred njega Eduseji. I naravno nema centar šuta, dobar sada potez Rnića, ali Pjerboja najbliži golmanu Sidibu, što naravno nije dozvoljeno pravilima. Gađa Sidibu Frizenbihlera, Đorđević i Emekara. Đorđević. Lopta prema Vukčeviću. Vukčević je dobro okrenuo. Solidan pokušaj Simona Vukčevića. Dobro se okrenuo i iskoristio loptu koja je preletela njegovog pratioca Ljapakisa. Međutim, Sidib je bio dobro postavljen i ovu situaciju iza 20. minuta ćemo zabeležiti kao do sada najbolju akciju Partizana iz koje je moglo nešto da se desi. Arnić. Brnović. Naleteo je na njega Aleksopoulos i to je slobodan udarac za Partizan. Vukčević. Ilić i Boja. Boja pratio je akciju Eduseji. Cacos.
Barkoglu. Greši Barkoglu. Ljapakis. Potom Hadžis. Pa Floros. Prekršaj Simona Vukčevića. Južna tribina Partizanovog stadiona. Šalovi i pesma kao podrška crno-belim u njihovoj prvoj utakmici u kupu u ligi Kupa UEFA. Izbacuje Đorđević. Edusej. Prema Barkoglu, međutim, pored njega Đorđević i Brnović. Sada Arnić. Boja. Usamljen. Ljapakis dolazi lako do lopte. Hadžis. Greši Hadžis. Ivan Tomić. Ćirić. Tomić. Aleksopoulos. Edusej. Mirković pa Tomić. Vukčević. Nemanja Arnić. Brnović. Sašajević. Boja i Aleksopoulos. Evo dobrog duplog pasa, međutim Ilić nije uspeo da prevari Hristua. Ilić za, odnosno čini za Ilića i autogol. 1-0 za Partizan. Autogol, čini mi se da je to bio autogol. Ja pati sam čestito i način Partizana Sašu Iliću. Vidjet ćemo na ponovljenu snimku. Bilo kako bilo, Partizan od 23. minuta vodi se 1-0. Dosta sretno. Ipak se odbila lopta na kraju od Saša Ivića. Posle starta Ljapakisa pogledajmo. Ne. Ne. Igrač sa brojem 14. Igrač sa brojem 14 je posljednji igrao loptom. I on je ubacio loptu u mrežu. Dakle, Hristu autogol. Autogol Hristua, igrača sa brojem 14. Nema dileme. Pogledajte. Promotivno sniženje jesenje kolekcije od 10 do 15%. 1. maj, Pirot. Važno je da Partizan vodi. Na semaforu piše Ilić, ali vi ste se, poštovani gledalci, uverili u to da je bio autogol i to klasičan. Strelac Hristu. Ovo je već drugi autogol igrača Egalea u Kupu UEFA protiv turskog Genčler Birligija kada su igrali nerešeno gostima. Jedini gol su primili također kao autogol, a tada je strelac bio Frizen Bihler u vlastitu mrežu. Rnić, dakle, od tri gola koje su do sad u Kupu UEFA primili, dva su bili autogola. Đorđević, ovo je vrlo važan moment za Partizan. Vrlo rano su, uslovno rečeno, uspeli da povedu se 1-0 i vidjet ćemo kako će se to i da li će se uopšte odraziti na promjenu načina igre grčkog tima. Boja. Gledalci koji su posmatrali direktan prenos utakmice Egaleo Middlesbrough mogu se uveriti da se njihova igra nije bitnije promenila od trenutka kada su Englezi poveli se 1-0, iako su igrali na svom terenu. Vidjet ćemo šta će biti u ovom meču. Ilić, krenuo je tamo Vukčević, ostavljeno za Mekaru. Lep potez. Ćirić, povratna za Ilića, šansa, offside. Offside Dragana Ćirića. Čim je Ilić asistirao, video sam da je Ćirić bio najbliži golman u Sidibu i arbitri iz Portugala su bili sasvim u pravu. Debela offside pozicija Dragana Ćirića. No, nije bitno, važno je da Partizan nastavi ovako napadački kao do sada.
da stalno vrši pritisak prema golu rivala. Sidi, izrodit će se sasvim sigurno još neka situacija. Podsjećam još jednom, dvojica standardnih igrača iz zadnje linije grčkog tima nisu u postavi, to su Papucis i Psomas, i u dosadašnjem toku meča to se osjeća sasvim sigurno. Boja Jemehara, Vukčević, Boja, pored njega Anastopoulos, odnosno Aleksopoulos, Jemehara, ne prodor, ali ne stiže. Međutim, i pored toga, i Fejan Jemehara dobija aplauz na otvorenoj sceni za trud i želju. Partizan od 23. minuta autogolom Hristua vodi se 1-0. Mirković viši u skoku od po visini višeg Frizenbihlera. Edusej, Arnić i Cacos. Đorđević. Mirković. Tomić. Lopta prema Arniću. Spremno je dočekao to sve Edusej. Pokušava Frizenbihler. Međutim, Tomić se dobro postavio i lopta je kod Đorđevića. Mirković. Jemehara, Vukčević, Boja i Aleksopoulos, slobodan udarac za goste. Edusej, Barkoglu, dobar sada presing, ipak nije došao do lopte. Boja, Barkoglu daleko u aut. To je čovjek koji je postigao dva gola za Egaleo u Kupu UEFA i polovinu njihovih golova iz prvenstva, dakle od 4-2. Prnović. Ćirić. Vukčević. Prnović, međutim, do lopte je došao Hadžis, sada Barkoglu. Frizenbihler, vratio se Tomić i ipak slobodan udarac za Egaleo. Na travi je ostao Floros. Ioannis Floros, 26-godišnji fudbaler Egalea koji je pre dve sezone došao u ovaj tim. Skopelitis tražuje Frizenbihlera. Evo Partizanova trenera Vladimira Vermezovića, koji je kao igrač za Partizan odigrao 14 utakmica u Eurokupovima, postigao je čak i jedan pogodak. Kao trener za sada vrlo uspešan. Ovo je Skopelitis. Edusej. Nije prihvatio loptu Frizenbihler. Jemehara. Đorđević. Tomić. Jemehara. Ilić i pokušaj da proigra Vukčevića. Izbacio Ljapakis. Ponovo aut za Partizan. Ćirić, Tomić, Mirković, vraćena lopta Ivici Kralju, Đorđević, Zoran Mirković, Ilić, Boja, Sidip oprezan, vidite, istrčao je na samu ivicu kaznenog prostora.
Ljapakis. Ovako je sinu Brnić. Dobra lopta, ali Brnović nije uspio da je prihvati kako treba. Evo Nenada Brnovića koji se odlučno uklopio u igru Partizana i potvrdio očekivanja da će biti pojačanje za ovaj tim. Frizen Bihler i Đorđević. Vukčević. Pokušao je da se poigra sa Skopelitisom, nije uspeo. Mirković. Emehara. Rnić. Đorđević. Ćirić. Tomić i Ćirić. Nije prošla lopta tamo na levu stranu gde se izvukao Partizanov kapiten. Evo Partizana. Boja. Prati ga Ljapakis. Vukčević. Šteta. Ovo je bila retka situacija kada je čak šest igrača, odnosno Egalea, ostalo iza Partizanovih napadača. Floros. Prekršaj Ćirić. Najčešće fauliran igrač u ekipe Galea je za sada Floros. Edusei. Lep prije lopte. Reprezentativca Gane. A ovamo Cacos je s loptom otišao ovom. Đorđević. Vukčević. Emehara. Đorđević. Rnić. Sada već možemo konstatovati da vojstvo Partizana ništa nije promenilo u načinu igre grčkog tima. Tomić. Ubacuje se Emehara. Video to Tomić krajičkom oka. Emehara i Hadžis. Na poziciji desnog spoljnjeg Hadžis menja Psomasa. Đorđević. Nije bio ofsajd. Vukčević. Prošao je Hadžisa. Pa onda i Ljapakisa. Ali Alex Okulos i Sidib ispred napadača Partizana. Tako da je ovaj centar šut praktično bio neupotrebljiv. Đorđević. Tomić. Markoglu. Skopelitis. Edusei. Vidite kako je brzo ovaj futbaler iz Gane. Prema Frizen Bihleru, sreća po ovaj tamo puti momak se ne ubacuje baš često u napad. Čini mi se da je brz poput vetra. Ćirić. Tomić. Brnović. Ilić. Dupli pas sa Vukčevićem, ali okružen trojicom igrača, Vukčević nije uspeo da vrati loptu kako treba. Mirković, Brnović, Ilić na pamet, traži Boju koji se dočepao ipak lopte. Ćirić, to je dobra lopta. Brnić ima šansu da je ubaci kako treba, ali nije to iskoristio, pa je Hadžis izbacio iz kaznenog prostora. Fauliran je Cacos. Boja nije se oslobodio lopte na vreme, pa je izgubljena. Emehara. Tomić. Ilić. Ponovo Tomić. Ćirić. Brnović. Spreman je bio Edusei. Cacos pročitao je njegovu nameru Brnović, ali kratko je lopta bila kod fudbalera Partizana. Pogrešili su sada i Grci, Ćirić, Ilić, Boja.
Boja ide u sredinu, namješta se na udarac. Ipak loš od Kamerunca. To je Pierre Boja, postigao jedan gol od Partizanova 4 u kupu UEFA ove sezone. Friesenbichler. Mirković. Arnić. Đorđević. Kralj. Tomić. Brnović. Još jednom Ivan Tomić. Boja. Ilić. Boja se lepo izvukao na levu stranu. Boja. Edu se ispred Rnića. Cacos. Friesenbichler, Edusej, Skopelitis. Nije prošao dribling Skopelitisa, Ilić i povlačenje Skopelitisa. Biće slobodan udarac, da li žuti karton, nisam baš ubeđen. Mada, s obzirom da je to bila situacija kada je mogao da se organizuje dobar kontranapad, a i bilo je povlačenje za dres, mislim da je Skopelitis trebalo da dobije žuti karton. Ćirić. Lukčević, ponovo Ćirić. Ilić. Skočio Ljapakis. Boja. Krenuje Ćirić, ali dobro interveniše Hristu. Do kraja prvog poluvremena autogolom Hristua Partizan u 23. minute vodi u utakmici drugog kola Lige Kupa UEFA protiv Egalea sa 1-0. Brnović, Đorđević i Mirković. Poklon za Mahamadou Sidibe. Edusej. Krenuje Barkoglu. Pored njega Tomić. Barkoglu. Istrčava Emehara na vreme. Aleksopulos. Hristu. Ljapakis. Ponovo Aleksopulos. Hloros. Aleksopulos. Prema Friesenbichleru. Međutim, Austrijanac, bilo da je u duelu sa Mirkovićem, bilo sa Đorđevićem, previše se trudi u večerašnjem duelu da pokaže svoju tehničke mogućnosti. Mislim da bi trebalo da pojednostavi igru. Tomić. Vukčević. Ilić. Vukčević. Startovao je Ljapakis. To je Simon Vukčević, najmlađi od standardnih prvotimaca Partizana. Emehara. Nema prekršaja. Floros. Edusej. Cacos. Lep potez Edušeja. Barkoglu iza leđa Cacosa. Vrt. Vidjeli smo još jednom Vermezovića. Mirković. Tomić. Arnić. Dupli pas Brnovića Arnića.
interveniše tamo Hadžis, Edusej, Cacos, presjekao je put lopti Tomića da Brnović, mnogo komplikuju igrači Partizana, previše kratkih pasova tu na sredini terena, puno puta se lopta bez ikakve potrebe vraća unazad. Doduše, protiv ovakvo zgusnute formacije protivnika neophodno je strpljenje, puno ponavljanje napada na isti način, ne bi li se dočekala i iznudila greška rivala. Pa to ponekad izgleda i umarajuće, ali jednostavno protiv takve igre mora se igrati na takav način. Sidibe. Emekara. Đorđević. Ćirić. Boja. Tomić. Krenuli su Ljapakis i Vukčević. Ljapakis ipak odnosi loptu. Emehara pokušava Floros, uspio je ali uz prekršaj. Brnović, Ćirić, opet izbacuje Ljapakis. Đorđević. Posljednji trenuci prvog poluvremena. Vukčević. I dalje Vukčević. Evo i centar šuta, ali pravo u naručje golmana Mahamadu Sidiba. I to je bila posljednja akcija u prvom poluvremenu u kojem je Partizan imao potpunu terensku inicijativu i dvostruko više, recimo, loptu u svom posjedu. Ali iz takve igre nije se izrodilo previše prilika. Gotovo ni jedna prava, a gol je postignut u 23. minutu. Bio je to autogol. I tim je pao na šestu poziciju prvenstvene tabele. Njihov prevashodni cilj u ovoj sezoni je da se u grčkom prvenstvu ponovo obezbedi mesto koje će obezbediti Egaleu i iduće sezone izlazak na evropsku scenu. A što se tiče nastupa u evrokupovima ove sezone, a tako je izjavio i trener Belgijanaca Demol, oni su svoje ambicije za ovu sezonu već ostvarili. Njima je bilo najvažnije da prođu prvu fazu takmičenja, da se kvalifikuju u Ligu Kupa UEFA. To su učinili i kaže sada je preostalo samo da uče od ove četiri ekipe koji su im konkurenti u grupi. Kažu, dobili su jaku grupu, imaju od koga šta da nauče. I Stefan Demol je bukvalno rekao, nadam se da su moji igrači dovoljno inteligentni da će nešto naučiti iz ovih utakmica. Sudar Ljapakisa i golmana Sidiba kao posljedica povreda štopera Egalea i prekid u ovom trenutku, jer se ukazuje pomoć 20-godišnjem štoperu ekipe iz Atine. Promotivno sniženje jesenje kolekcije od 10 do 15%. 1. maj, Pirot. Dakle, iz igre izašao Georgios Barkoglu, a u igri je Georgios Fotakis. Što znači da će Barkoglu odmoriti, inače igrač koji praktično nije propustio ni jednu utakmicu ove sezone za svoj tim. Oporavio se je Ljapakis, nastavići igru. Doduše, još uvijek je tamo u društvu lekara gostujuće ekipe, ali sve će biti u redu. Hrnić. Emehara. Pogrešio Emehara. Floros pokušava
Fotakis i uspeo je Fotakis da iznudi aut za svoj tim. Floros. Edusei. Skopelitis Edusei. I evo prvog pokušaja gostiju u nastavku. Udarac Daniela Eduseja, 24-godišnjeg reprezentativca Gane. U prvom poluvremenu gosti su imali jedan udarac ka golu Partizana. Čirić i Hristu. Dosuđen je slobodan udarac za ekipu Egalea koja je kompletirala svoje redove jer je ušao u igru Ljapakis. Ovo je Hristu, strelac jedinog gola u dosadašnjem toku meča, ali u vlastitu mrežu. Nemanja Arnić oporavio se od povrede ramena. Skopelitis. Boja, pa Tomić. Pokušava Vukčević. Pa je Skopelitis, slobodan udarac za Egalea. Eduseji. Ispravan start Trnića, Čirić, Brnović. Boja. Boja. Dobro je prošao Boja, povratna za Vukčevića koji ne uspeva da zahkači loptu. I dalje je Vukčević i izbacio je Duseju, ali u korner. Treći korner za Partizan, prvi u nastavku utakmice. Vukčević, dobar centar šut. Sidibi je izgubio orijentaciju, ne vidi gde je lopta, ali izbacio je Cacos. Floros. Prekršaj Zorana Mirkovića. Evo iskusnog štopera Partizana, Zorana Mirkovića, čije prisustvo u obrani Partizana znatno doprinjelo njenoj sigurnosti u ovoj sezoni i činjenici da Partizan retko prima golove, za razliku recimo od prošle sezone. Eduseji. Hristu. Aleksopoulos. Ljapakis. Hadžis ima priliku da se ispravi. Fotakis pa Ljapakis. Sidi. Hadžis. Fotakis. Lep dupli pas. Pokušava tamo Austrijanac Frizenbihler, ali nije uspeo pored Đorđevića. Sada Saša Ilić. Čirić. Čirić. Sustigao ga je već Skopelitis. Čirić se lepo oslobodio. Evo Arnića. Nije uspeo pored Eduseja da centrira Nemanja Arnić. Vrt. Još uvijek Karnić dovodi u red svoju opremu. Potom će uslediti aut za Partizan. Arnić tražio je Boju, nije prošla lopta do Kamerunca. Arnić. Arnović. Vukčević.
Ćirić, još jedno Vukčević. I to je slobodan udarac za Partizan, prekršaj Skopelitisa. Nije mnogo imao Partizan prekida oko kaznenog prostora rivala u dosadašnjem toku meča. Slobodan udarac izvešće Vukčević. Još nije Gomez dao znak, evo sada Vukčević pokušao je direktan šut na gol. I Portugalac svira prekršaj u napadu nekog od igrača Partizana. Aleksopoulos je bio tamo faulovan. Ovo je Stefan de Mol, trener Egalea. Letos je došao na klub ovog grčkog tima, nasledio je Georga Hantzarasa. Sidi. Preletena lopta Friesenbichlera. Hadžis. Friesenbichler, loš prijem lopte, kraj. Vukčević. Vukčević još uvek sve pokušava sam. Stigao je tamo Aleksopoulos i lopte za Partizan Nikola. Vukčević je najviše se trudio u prvom poluvremenu da pokuša proboje po bočnim pozicijama. Ilić. Tomić. Arnić. Ćirić. Dobar prijem lopte. Evo i dobro centar šuta i 2-0. Saša Ilić. Taman je istekao 55. minut. Partizan vodi sa 2-0. Prvi gol Saša Ilića u kupu UEFA ove sezone, ali njegov 13. u dresu Partizana u Evrokupovima. I od ovog momenta on je igrač koji je u ekipi Partizana odigrao najviše utakmica u Evropi i postigao najviše golova. Do sada je tu prvu poziciju delio sa Vladicom Kovačevićem, poslovođom one Partizanove generacije koja je igrala u finalu Kupa šampiona. Ali od ovog momenta sam je na tom čelu u svojoj 45. utakmici u Evrokupovima. Partizan vodi sa 2-0. Odlična akcija Partizana. Iz koje se izrodio i drugi gol. Edusej. Arnić izbacio je Floros. Ponovo Arnić. Mirković. Tomić. Emekara. Ilić i Boja. Brnović. Đorđević. Interveniše Floros. Još jednom Đorđević. Pokušao Ćirić da se zagradi, nije uspio. Skopelitis. Hadžis. Floros. Dobar pressing futbolera Partizana. Ilić i Vukčević su osvojili loptu, ali ponovo Floros. Skopelitis. Fotakis. Hadžis. Velika borbenost igrača Partizana. Ako treba i ne sme da ju kao vojstvo 2-0. Hadžis. Ljapakis. Veška Ljapakisa. Tomić. Brnović.
Aleksopoulos je mirno pustio loptu do golmana Sidiba. Hristu. Fotakis. Uspeo je Cacos, potom Frizenbihler. Prekršaj je napravio Ivan Tomić. Fotakis. Ofsajd pozicija u kojoj se našao Hloros. Ovo je Moreira de Jose Neto. Evo vidite dokaza. Glava Hlorosa i potvrda da je igrač Egalea bio iza leđa odbrane Partizana. Đorđević. Arnić. Mirković. Tomić. Boja. Pored njega Ljapakis koji se poslužio rukama u ovom duelu i na dva načina, najprej držao boju, onda je držao loptu da se brzo ne izvede slobodan udarac. Ilić. Izgubila se lopta, ali konačno Vukčević. Korner za Partizan. Četvrti udarac iz ugla. Loptu je u korner izbacio Mihalis Hadžis. Ćirić. Nespretna intervencija Sidiba. Pretpostavljam da je i vetar bio razlog ove loše intervencije Mahamadu Sidiba. Ističe 60. minut, Partizan vodi sa 2-0. Simon Vukčević. Autogol ili gol, gol Saše Ilića. Jedan igrač Egalea je zakačio loptu, ona je krenula tu prema drugom uglu golmana Egalea. Ilić se samo naklonio i postigao i drugi gol na ovoj utakmici. 3-0 za Partizan. Drugi gol Saša Ilić, evo pogledajte, Fotakis je zahvatio loptu. Ja sam video već da ona ide prema tom uglu gdje je sačekao Saša Ilić i postigao drugi gol na ovoj utakmici. Dakle, od 61. minuta crno-beli vode sa 3-0 i mislim da se može reći da su sve dileme već razrešene u ovoj situaciji, ali naravno i dalje treba nastaviti ozbiljno, angažovano i do kraja maksimalno protiv večerašnjeg rivala. Još jednom ovaj korner, dobro izveo Vukčević, tamo Fotakis idealno asistirao kapitenu Partizana za vodstvo 3-0. Tomić. Arnić. Brnović. Ćirić. Nema prekršaja, pokazuje Gomez Košta. Sada ima i slobodan udarac za Egalea. Podsjećam još jednom, Egaleo je čitave ove sezone, što u svom prvenstvu grčkom, što u
kup UEFA, primio ukupno 4 gola, a evo na ovoj utakmici do 61. minuta 3. Edusej. Fotakis, dobra lopta, ali je malo požurio tamo Cacos i bio je u ofsajdu. Vukčević. Đorđević. Pogrešio je Đorđević. Friesenbichler. Đorđević ispravlja svoju grešku. Vukčević. Hloros pa Hadžis. Ipak je lopta pobegla. Emekara. Ilić. Boja. Prekršaj je napravio Ljapakis. Ona malo pređašnja situacija, ispostavilo se ipak da to nije bila ofsajd pozicija Cacusa. Koji upravo ovog momenta faulira. Edusej. Friesenbichler. Akcija zaustavljena zbog ofsajda. Ovog puta je De Jose Neto bio u pravu. Cacos. Skopelitis je zaustavljen. Ljapakis, sada Čirić. Odnosno Vukčević, oprostite, Vukčević i dalje. Pokušava driblingom. I greši. Floros. Skopelitis. Tomić je pratio ubacivanje Florosa. Čirić. Tomić. Vrnić. Emekar. Boja i Aleksopoulos. Boja i... Sad će biti žuti karton za Aleksopoulosa. Boja se uspeo nekako da otrgne na trenutak od štopera Egalea, koji se poslužio rukama i zaradio žuti karton. Pravi na utakmici. Evo te situacije još jednom. A da vidimo, ovamo se pripremaju dva nova igrača u ekipi Egalea. Da li će te izmene biti pre izvođenja u slobodnog udarca ili posle? Ući će dva napadača. Na drugu stativu, tamo Čirić pokušava da pronađe Sašu Ilića, ali nije uspeo. I evo te izmene, ulaze napadači. Manusakis sa brojem 26 i Nikolopoulos sa brojem 17. Vidjet ćemo ko će van igre. Izašao je Friesenbichler, Austrijanac. A drugi igrač koji napušta teren je Edusej. Edusej, koji se meni lično najviše svidio u ekipi Egalea. Ali pretpostavljam da i ovo više ima neke strategijski značaj ove izmene. Jednostavno odmara igrače koji su neophodni u prvenstvu ekipi Egalea. Nosioce igre i prostalom delu meča daje šansu drugim igračima, Nikolopoulosu i Manusakisu. Vidjet ćemo ko će preuzeti poziciju koju je imao u dosadašnjem tok meča Edusej. Čini mi se po postavci na terenu da je to
Hristu, čovjek koji je postigao autogol. Vukčević, Fotakis i Tomić. Ostala je lopta kod Fotakisa. Đorđević, Vukčević, odmah odlično do Ilića, potom Brnović, Ilić. Priključio se Rnić napadu. Rnić pored Hristua, evo šanse za boju, ali Aleksopulos dobro interveniše, potom pračka Vukčević. Izbacio je na kraju Hadžis. Gledalci zadovoljni, sasvim sigurno, posle ove dobre akcije, Vukčević pokušao još jednom i gol! 4-0! Šut sa nekih 25 metara Simona Vukčevića. Sidip iznenađen, čini mi se malo i vetar je kumovao, lopta se naglo spustila ispred golmana Egalea, odskočila i preskočila ga, završila u mreži i Partizan vodi sa 4-0. Nagrađena upornost Simona Vukčevića, mladića koji krupnim koracima korača ka fudbalskim asovima. Momak, bez obzira u kom uzrastu igra, u svakoj utakmici daje svoj maksimum i pokazuje neverovatnu želju da u svakom meču pobedi, a to je karakteristika za igrače koji uspevaju u karijeri. 4-0 vodi Partizan od 69. minuta. Prvi Vukčevićev gol u Evrokupovima, sasvim sigurno ne i posljednji u dresu Partizana. Evo još jednom tog udarca, vidite gdje je lopta odskočila. Loša procena Sidiba koji je morao da napravi još jedan korak napred. Ali možda je, kažem, još jednom vetar kumovao da lopta se ranije spusti od onoga što je očekivao golman Egale. Čirić, Arnić, izbacio je Hristu. Još jednom ovaj pogodak Simona Vukčević. Nije stigao Skope Litis da uđe u blok Partizanovom futboleru kod udarca i lopta je završila u mrežu. Mirković, Emehara, Ilić, lep potez kapitena Partizana, dupli pas sa Čirićem, a onda lopta ne dolazi do boje. Skopelitis, Fotakis, Aleksopulos, Sidip, Brnović, Ljapakis, Hristu. U ofsajdu je bio Nikolopulos, igra sa brojem 17, koji je ušao pre nekoliko minuta u igru. I Vermezović će napraviti neke promjene, šansu će dobiti mladi Miroslav Radović. Đorđević, Rnić, pokušava i uspeva tamo Vukčević, pokušava da servira loptu za boju, Fotakis pa Hadžis. Brnović na vreme izlazi i zatvara taj prostor, zaustavlja napad gostiju. Nikolopulos, Hadžis, Brnović za Ilića, Manusakis, njegov prvi kontakt sa loptom na utakmici. Evo centar šuta, ali spreman je tamo bio Mirković, sada Tomić.
Ćirić, Ilić, brzo, jednostavno i direktno prema golu protivnika, Boja. Boja i pročitao je njegovu nameru Aleksopulos i zaustavio ovaj napad Partizana. Nikolopulos, pa Fotakis za Hristu. Manusakis. Pored njega Đorđević, pripomogao je sada i Rnić. Sjajan potez Rnića, dobro se snašao Partizanov 20-godišnjak. Još jedna majstorija Simona Vukčevića i slobodan udarac. A i žuti karton za Ljapakisa. Izmena u Partizanu, iz igre izlazi Ćirić. A u igru će Miroslav Radović, član mlade reprezentacije Srbije i Crne Gore, igrač koji može uspešno da igra u nekoliko uloga, vrlo prodoran, poput Vukčevića u principu uvek ide direktno prema golu protivnika. Pokušava tamo Boja Sidip. Opet je vetar uticao na putanju lopte. Emekara. Vukčević. Slobodan udarac za Partizan. Kod lopte Ivan Tomić, tu je i Vukčević koji koristi ovaj trenutak da malo predahne. Izuzetno pokretljiv, ima ga na svakom delu terena. A stigao je i da se upiše u strelce. Tomić, dobra lopta. Sidib, ipak po procenama arbitara nije zahvatio tu loptu, tako da je ona završila u gol autu. Nezgodna lopta. Pogledajte, noša na vetrom i Efeo. Meni se čini da je Sidib malo nju zahvatio, ali nema veze. 15 minuta pre kraja, Partizan vodi sa 4-0 i nova izmena u ekipi Partizana. Na terenu će mladi Stefan Bogović, a priliku dobija umjesto kapitena Saše Ilića, koji je sa svoja dva gola značajno doprineo novoj pobedi Partizana u Evrokupovima. Stefan Babović, momak rođen 7. januara 87. Evo dobija šansu da debituje za Partizan u zvaničnim mečevima u Kupu UEFA. Poniko u Partizanovoj školi fudbala, igra na dvojnu registraciju za Teleoptik, talentovan igrač koji uvek igrao sa generacijom starijom od sebe. Dakle, uvijek je bio korak ispred svoje generacije, mnogi tvrde, zahvaljujući velikom talentu. Evo prilike da u ovih 15 minuta utakmice protiv Egalea pokaže barem del iz toga. Tomić. Radović. Prvi njegov dobar dribling i prodor. Upravo ono što sam govorio, direktno prema golu protivnika. I prekršaj za Partizan. Slobodan udarac izvešće Vukčević. Odlična lopta, vrlo nezgodna, promašio je ceo fudbal Boja. Videli ste kako je samo lopta uletela u kazneni prostor, međutim nisu to uspeli da iskoriste Partizanovi igrači.
prekršaj Vukčevića, odgurno je rukama Hristua u želji da se probije pored igrača Egalea. Pogledajte ovu situaciju od malopre. Odbila se lopta od Radovića, a ovde blokiran pokušaj Pjera Boje. Đorđević, Boja. Odlična lopta za Vukčevića. Vukčević, namešta se Vukčević, nije uspeo u prvi mah. Sada Brnović, Babović. Radović, dupli pas sa Babovićem. Radović, startovao je Hristu, čuo se jauk Miroslava Radovića, ali mislim da će to biti šesti korner za Partizan. Ipak slobodan udarac za crno-bele. Simon Vukčević. Pokušao je najpre Boja, pa potom Nenad Brnović. Pogledajmo još jednom. Krenuo je Boja na prvoj stativi, lopta je došla ovamo do Brnovića, ali uz njega je bio Ljapakis i lopta je završila u golaut. Hadžis. Evekara. Skopelitis. Ljapakis, Đorđević, nije loptu prihvatio kako treba Hristu. Fotakis, pogrešio Ljapakis, Brnović oduzima loptu Hristu. Evo lopte za Vukčevića, Vukčević i Ljapakis, kako je snažan u duelu Simon Vukčević. I sada Gomes Košta procenjuje da je to prekršaj fudbalera Partizana u napadu. Ne bi bilo loše da vidimo tu situaciju iz nekog bližeg ugla, da vidimo da li je to bilo remplovanje. Mislim... Ne znam. Recimo, neka to bude prekršaj. Kralj. Marusakis, pa Đorđević. Rnić. Vukčević i Ljapakis. Ovog puta Ljapakis je ostao iza leđa. Evo šanse Boja! Kakva šansa! Kakva šansa za Kamerunca, ali nema sreće. I golman Sidib je tu uleteo negde u taj prostor gde je išla lopta. Pogledajte još jednom. Kao da ga je gađao Pjer Boja. Idealan centar šut Simona Vukčevića s poljnim. Zaista majstorija, jer jednostavno to nije bio prirodan potez iz te situacije. Prirodnije je bilo da se centrira desnom, ali ovaj mladić je izuzetno tehnički potkovan igrač i videli ste iz kakve situacije je uspeo idealno da centrira. Od svega samo šesti korner za Partizana. 100% šansu propustio je Boja. Ostao je golman Sidib. Izgleda da ga je lopta pogodila u glavu, a iz neposredne blizine i golman Egalea na travi ukazuje mu se pomoć. Pogledajmo još jednom ovaj fantastičan centar šut s poljnim stopalom i šansu koju je propustio Pjer Boja. Opa.
Oporavio se Sidib, utakmica može da se nastavi. Korner izvodi Tomić. Prejaka lopta, koja je još nošena vetrom, završava daleko u gola. Sada ćemo vidjeti i posljednju izmenu na utakmici. U igru će Milovan Milović, a aplauze za svoju igru od navijača Partizana dobija jedan od njihovih ljubimaca, Zoran Mirković. Iskusni as odlazi na zaslužen odmor. A 24-godišnji Milovan Milović i treći put barem delimično osjeća atmosferu Evrokupova. Hristo. Interveniše tamo Rnić, pa još jednom Rnić. Opasno je sada startao tamo Nikolopoulos, dosuđen slobodan udarac za Partizan. Milović. Emehara. Izvukao se na levu stranu Babović. Emehara se odlučio za boju. Milović. Đorđević. Tomić. Babović pa Emehara. Boja. Milović, sada sigurni kombinovanjem, fudbaleri Partizana drže loptu u svom posjedu. Klasično trošenje vremena i smanjivanje mogućnosti i prostora rivalu da nešto učini. Doduše, rezultat je ubedljiv. Ni bolje ekipe ne bi mogle u prostalom vremenu uspjeti da ugrožile vojstvo Partizana. 85 minuta je proteklo, Partizan vodi sa 4-0. Nikolopoulos, zaustavlja ga Emehara. Emehara, odličan prodor i Feanija Emehare. Visok rezultat, uticao je da se malo oslobodi Emehara. Milović. Hadžis. Arnić. Tomić. Đorđević. Milovan Milović. Tomić. Babović. Lep potez mladog Babovića. Sačuvao je i loptu Emehara. Milović. Nenad Brnović. Babović ponovo. Pokušava tamo Radović da dođe do lopte. Cacos. Floros. Lopta uz aut liniju za Nikolopoulosa, međutim uz njega je bio Milović. Tomić. Vukčević. Emehara. Đorđević. Tomić. Uspeo je da ispravi svoju grešku. Babović. Emehara. Ipak nije prošao ovaj dribling. Oprezan je bio Floros. Ponovo Emehara. Đorđević. Tomić. Babović. Prema Vukčeviću. Intervenisao je Hadžis. Hadžis. Skopelitis. Floros.
Nikolopoulos, ponovo Hlorić. Okružen igračima Partizana, izgubio loptu. Tomić i Milović. Trudi se Hloros i ponovo je došao do lopte. Hadžis. Cacos i Skopelitis. Hristu. Ispred Manusaki Sarnić. Brnović. Boja. Dobar prijem lopte. Boja i još do bolji dribling, ali istrčao je Aleksopoulos. Biće to slobodan udarac za Egaleo. Aleksopoulos je ostavio loptu Hristu. Do kraja utakmice otprilike još 2,5 minuta i plus vreme koje će ukalkulisati sudije kao nadoknadu izgubljenog vremena. Babović, Tomić, Vukčević, lepo je okrenuo Hadžisa. Emehara se uključio u napad. Brnović se namješta, došao je tamo Manusakis, pomeo ga. Rnić. Đorđević. Sidibe, evo igra se 90. minut. Emehara. Kralj. Tomić. Đorđević. Rutinski igrači Partizana privode ovu utakmicu u kraju. Osvojena su prva tri boda u Ligi Kupa UEFA. Dobra podloga za dalji nastavak takmičenja u ovoj grupi. Aleksopoulos. Hristu. 4 minute će biti produžena utakmica. Cacos. Hadžis i Skopelitis. Ponovo Hadžis. Nikolopoulos, Skopelitis. Prekršaj Tomić. Skopelitis i Hloros. Hadžis. Aleksopoulos. Dobar skok Milovića. Fotakis. Još jednom Aleksopoulos. Nikolopoulos. Krenuje Hristu, prati ga Radović i istrčava na vreme Rnić, tako da je olakšan posao Ivici Kralju. Ljapakis. Hadžis. Hloros. Dobra lopta u prazno za Manusakisa. Kralj trča u prazno. Manusakis u prilici i brani Nemanja Rnić. Poljubac Ivice Kralja za mladog Rnića koji je došao na prazan gol i sačuvao mrežu. Dakle, jedna jedina, ali 100% šansa za Manusakisa i za Egaleo koja je ostala neiskorišćena. Sjajna lopta u prazan prostor. Manusakis je dobro izbacio iz igre Kralja, ali nije uspeo da pogodi mrežu koju je čuvao Savo Rnić. Izbacio je Boja. Ljapakis. Hloros. Skopelitis. Ubacuje se Hadžis, ali Milović na vreme. Još jednom
jedina šansa koju su napravili gosti i koju nije iskoristio Manu Sakis. Emehara. Aleksopoulos. Tsatsos. Emehara. I kraj koji nije imao danas posla. I bolje što je tako, praktično golman Partizana se smrzavao na hladnom vetru. Tomić. Vukčević. Vrnović. Arnić. Još 20 sekundi i bit će završena ova utakmica. Manu Sakis. Odličan potez Đorđević. Brnović. I kraj prve utakmice Partizana u Ligi Kupa UEFA. Partizan je pobedio sa 4-0. A dole vidim koleginicu Mariju Katić Andrijašević sa Partizanovim kapitenom Sašom Ilićem. Pa da čujemo šta ima kapiten da nam kaže. 300 godina tradicije stvaranja piva. Bajbert, stara srpska reč za dobro pivo. Najpre čestitke na pobedi, bila je izuzetno ubedljiva, a kada se u Evropi pobedi jedan tim sa 4-0, to je zaista dobar početak takmičenja. Da li ste očekivali baš ovako ubedljivu pobedu? Po istinu ti kažem, nisam očekivao ovako ubedljivu pobedu, ali s obzirom da smo imali sreće kod tog prvog pogotka i da je došao u pravom momentu i da smo poveli 23. minutu protiv ekipe koja igra izuzetno defanzivno, kasnije nam bilo dosta lakše. Nošeni frenetičnim navijanjem, znači svih 90 minuta u drugom poluvremenu smo na vreme dali još dva pogotka. Ja mislim da je posljednjih pola sata smo još i pruštili gledalcima malo egzibicije. Dakle, izgleda lakše nego što je očekivano jer ste se mučili u domaćem šampionatu sa ekipama koji igraju defanzivno. Da li je to neki recept kako igrati dalje i u domaćem prvenstvu?